Očekivano stižu i političke reakcije, i to oprečne iz Republike Srpske i Federacije. Saopštenjem se oglasio i SDP. Kažu, niko nije iznad zakona. Naravno, odmah su počela i politička prepucavanja. Evo, Sulejman Tić je izjavio da iza ovog hapšenja stoji SDP i stranke iz Republike Srpske. Kako to komentariše? Mislim da su to ordinarne gluposti, makar ona došla od gospodina Tića. Ja ne vjerujem u to što on govori, da i on sam vjeruje. Želim da vjerujem da gospodin Mehmedović, obavljajući svoje ratne dužnosti, nije učinio ratni zločin.